Kada je privreda regiona u pitanju, važne su tri stvari, a to su osvrt na investicije, na zaposlene i na rezultate poslovanja. Region je imao rast u proizvodnji i u izvozu i pozitivan pad u uvozu, istakao je Slobodan Vojinović, predsjednik regionalne privredne komore. Kad je u pitanju izvoz, on je rastao i za prvih 10 mjeseci je to već preko 1.300.000.000 dolara, što je zaista, kad se pogleda da smo u suficitu, preko 60 i nešto miliona dolara za pohvalu. Rast investicija i ono što je pozitivna muka, zaista neshvatljivo za naše prostore, ali stepen ili stopa nezaposlenosti u našem regionu je 11,7%. Ako znate da je preko 10% u Francuskoj, mislim da je ta paralela sasvim dobra i korektna je reći. I imamo već na dosta mjesta da fali radne snage. Na konferenciji su predstavljeni podaci iz izveštaja za 2014. godinu koji govore o tome da su stvoreni dobri uslovi za start u 2015. što je ova godina i pokazala. Zabrinjavajući podatak koji izveštaj pokazao je da od 5200 preduzeća čak 1700 nema ni jednog zaposlenog, što je jako veliki broj preduzeća. Firme koje su predale godišnje obračune, tu su i preduzeća i preduzetnici, 6 lokalnih samouprava. Mi smo pokušali ovo da iskažemo kroz dinare, ali ipak i kroz stabilnu valutu, kroz euro na dan knjiženja, a to je 31.12.2014. godine. Prema tome, prihodi koje je ostvario region, znači kompletno za prethodnu godinu, su 331 milijardu dinara ili 2,7 milijardi evra. Rashodi su 222 milijarde dinara, normalno zaokružujem, jeli? A u evrima je to 1,84 milijarde eura i pozitivna razlika koja ide u prilog ono što je i predsjednik ovdje rekao, znači što je bio dobar temelj za ovu godinu, jeste 903 milijuna eura je razlika prihoda i rashoda. To nije profit. Zašto? Zato što se od ovog dela još odbija 15% poreza na profit, zatim neke zakonske, odnosno poreske obaveze koje terete profita nisu ranije skinute, tako da mi na bazi podataka još ne možemo tačno reći koliko je, ali je sigurno da je taj iznos negde oko 700 milijuna evra pozitivnog rezultata u ovom regionu. Danas su saopštena i imena dobitnika godišnje nagrade regionalne privredne komore za 2015. godinu. To su firma Agrokons iz Malog Iđoša, ATB Severi Subotice, Patent Ko Mišićevo, Rasko Trump Senta i samostalna zanatska radnja Metal Corp iz Stare Moravice. Njima i dobitnicima jubilarne nagrade iste će biti uručene na svečanosti koja će biti priređena 22. decembra u Velikoj Većnici gradske kuće u 18 časova.